Jedan od najbrojnijih džemata na području Međlisa islamske zajednice Srebrenik, džemat Tinja, broji više od 500 domaćinstava. Džamija u Tinji se nalazi u središnjem dijelu naselja, a sagrađena je 1972. godine. O džematu i džamiji u Tinji nam je ispričao trenutni imam ovog džemata Vasif Efendija Mahmutović. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allahu Dželešanuhu se zahvaljujemo na ovom dobru koje je danas svojim hikmetom učinio da vi, vaša televizija, a Bog me i naša televizija, budete ovdje u našoj lijepoj Tinji, u našem džematu, da nešto lijepo snimite i prenesete, ako Bog da, iz našeg džemata. Zato želim da vas selamim, kako vas, tako svoje džematlije i sve one ako boda koji će nas gledati i slušati, moleći Allaha Dželešanuhu da nas obaspe svojim rahmetom i magfiretom. Ja sam imam ovog džemata od 14. juna 1993. godine. Došao sam ovdje kao muhađir i eto, Allahovim hikmetom, tu sam već 27, gotov 27 punih godina u službi ovom džematu i ovim džematlijama. Džemat Tinja je jedan od starih džemata i ta prva džamija u ovom džematu bila je tamo iza, na drugom mjestu, put prema Alibegovićima, Poljakovićima, tu je ona bila do 70-ih godina. Bezbjel bila je to manja džamija, kako smo u ljetopisu pisali tamo od naših džematlija, da je to bila džamija drvene konstrukcije, da je bila ispletena onim šeperom, te da je 1922. godine renovirana, umjesto šepera ubacili su između te drvene konstrukcije ciglu. 70. godina pojavila se potreba se gradi novi objekat, veći objekat u ovom džematu Tinji, jer se ona naglo naseljavala. Ona je se naglo širila, prolazeći pruga Tuzla-Brčko 60. godina, narod sa okolnih sela, mjesta, počeo je tu salasti, naseljavati se, graditi se, radi lakšeg prevoza na posao, a pretežno bili su zaposleni kao rudari. I eto je potreba se pojavila da se pravi novi objekat, nova džamija. U to vrijeme je imamsku službu obavljao jedan vrijedni čestiti alim efendija, Muhammed efendija iz Poljica Aganović, i koji je sa džematlijama vodio tu akciju nove džamije. Njena gradnja je trajala nepune 3 godine i kako sam u ljetopisu mogao da vidim, da je otvor ove džamije, ne u ovom liku, ona je bila manja tada, bio 1.10.1972. godine. Njeno širenje ili njena promjena njenog stila, njenog izgleda, pojavila je se možda 2000. godine. Jer pogledao sam jedan snimak, bio je Bajram i bila je džamija tih dimenzija, pa smo tada u džamiji imali te kalifere koje su nas grijali. I kad sam ja, ona gledajući poslovni snimak, poslije završetka Bajrama, vidio da je više svijeta bilo na polju koji su klanjali Bajram na snijegu, bio je snijeg tada, dugog snijeg, nego mi koji smo bili unutar u vrućoj džamiji. I onda je se u mojoj duši pojavila želja, nije da ću napraviti, ako bude, džamiju, da može
cijeli bajramski svijet primiti ovoga džemata. I evo mi smo, alhamdulillah, uspjeli, to smo počeli možda oko 2005. godine i eto 2010. godine sjećam se da smo i ovaj finiš njen uradili okolo fasadu i dakle druge stvari. Njena munara je kamena munara, klesani kamen, otprilike sa onog brda gdje je danas kamenolom Jablan. I još evo puno godina mudrujemo kako ako Bog da, da sredimo, da uljepšamo tu postojeću munaru, a i sami vidimo da je potrebno sređivanje i uljepšavanje. Džematinja imala je i svojih teških trenutaka. Imala je pogibiju rudara kada je bila nesreća 90-ih godina, 13 svojih poginulih rudara. Pa imala je za vrijeme ratnih operacija i svoje šehide, 21 šehid i poginuli borac je iz ovog džemata, iz ove Tinje. Džematinja je iznjedrila veliki broj visoko obrazovanih osoba, raznih profesija, raznih zanata, i što je zanimljivo, svi su oni upravo prolazili kroz ovaj mektep, kroz ovu džamiju, i eto alhamdulillah i dan danas gdje god se nalazi, gdje god rade, oni se osvrću prema svom džematu, prema svojoj džamiji, valjda osjećaju taj neki hak, to neko dugovanje prema svojoj džamiji, svom džematu, svome mjestu. Džematinja ima i mnogo lijepih drugih udruženja, organizacija. Imamo svoj KUD, imamo udruženje žena, imamo halku Kur'ana i kur'anskog pisma ovdje u džamiji. I ono što je najbitnije, da smo sjedinjeni u svakom hajru, u svakom poslu.